Evo, dobar dan svima. Opet jedno pitanje, rečite da se ponavljamo, ali čuli ste i sami puno tema vezanih uz zdravstvo. Ključ zdravstva je zapravo funkcioniranje ne samo liječnika, nego i medicinskih sestara. Evo, nedavno je bio dan sestrinstva, sestre se silno žale. Ja sam i tada rekao, evo, postavit ću to pitanje ponovno na županijskoj skupštini. Dakle, sestara jednostavno nema. Ovog ljeta vjerovatno mnoge od njih neće, za razliku od liječnika koji će odmarati 2 mjeseca i moći na godišnji odmor. Neće moći na godišnji odmor, toliko ih je malo. Molio sam, ima tome već 6 mjeseci, da pokušamo otvoriti barem još jedan razred za medicinske sestre. O tome sam govorio ovdje pred pola godine, nije se dogodilo apsolutno ništa. Eto, pa bih stvarno pitao, u čemu je problem, zar ne možemo otvoriti barem jedan dodatni razred za medicinske sestre? Svega 2 su, i dalje nisu otišle nikakve zamolbe, razgovarao sam i sa ravnateljem škole. Problem je sada velik, za 3, 4, 5 godina biti će takav da će biti neizdrživ. Evo, molim stvarno odgovor po tom pitanju, jer ćemo i ovo pitanje postavljati stalno. Zahvaljujem, kolega Štimac, župane pročelnice. Gospodine Štimac, ovako gledajući ko ste mi pitali, isto mogu reći da ste u pravu. Međutim, problem je tu malo slojevit. Mi u stvari ne trebamo medicinskih sestara, ima ih dovoljno. Ali one odlaze van. I razred, znači mi, mislim, kako bi ja rekao, mi, ravnatelj ne smatra da treba upisivati dodatne razrede, jer škola proizvodi dovoljno medicinskih sestara za potrebe zdravstva u našoj županiji. A to što one iz sustava zdravstva našega odlaze, kako bi rekao, ispalo bi da bi mi trebali školovati kadrove za inozemstvo, kao što očito u mnogim djelatnostima i školujemo. Tako da, mislim, ja što se mene tiče, ja sam sklon da tražimo ponovo dodatne upisne kvote, samo smo u jednoj apsurdnoj situaciji, to sam htio reći. Ali gledajte, treba naći načina da ih zadržimo, stipendirajmo ih, ne znam, nešto napravimo. Zašto odlaze? Zato što ih je malo i zato što im je izuzetno teško. One odlaze sa najtežnih radilišta upravo zato što ih je malo, što ih je premalo, što ih je manje nego što ih je bilo pred 2 godine ili pred 5 godina.